Goran Vujinović usluge Narodne kuhinje u Novom Sadu koristi posljednjih 6 mjeseci. Zbog teške bolesti nije u mogućnosti da radi. Pirinac, pa onda dobijemo kakve pasulj utorak, srede dobijemo grašak ili buraniju, dobili smo taj isto džuveč sa plavim patlidžanom, jako je ukusan, i dobar pasulj sad prave, super ste, i imamo sutra, tako, petak, tako, da, yes. Da ima pasulj, zadovoljni smo. Grad je za ovaj program u prošloj godini izdvojio 46 miliona dinara. Ovdje imate mogućnosti da sednete i da pojedete u toplom taj obrok, ne morate da ga nosite kući. Postoji još jedan punkt gdje se također isporučuju obroci, a u blizini je nedavno otvoreno svratište za beskućnike, koje je također jedan od projekata grada Novog Sada, koje sprovodimo preko gerontološkog centra, tako da je u zajedničkoj saradnji sa sekretarom Draganom Lazićem Crvenog krsta i zaposlenima u Crvenom krstu obezbeđeni su i tamo obroci. Narodna kuhinja u našem gradu bez prestanka radi od 1993. i to u sistemu Crvenog krsta Srbije. Obroci su se pripremali i tokom pandemije i vanrednog stanja. Da napomenem da vodimo računa i o kapacitetima. Vi se nalazite ispred objekta koji je, zahvaljujući gradu Novom Sadu, trenutno vršimo njegovo renoviranje. Upravo smo završili sa krečenjem, fasadom, uskoro ćemo menjati obroke, zato što u ovom objektu, a i u drugom objektu, korisnici programa Narodne kuhinje mogu da konzumiraju svoj obrok. Svakoga dana kuvani obrok nosi se i na 20 kućnih adresa za one koji nisu u mogućnosti da dođu. Osim ove pomoći, u 17 prigradskih naselja dele se lunch paketi. Za decu čiji su roditelji korisnici ovog programa, obezbeđeni su besplatan odlazak na more, novogodišnji paketići, garderoba i školski pribor.